Odlukom o izmeni i dopuni statuta opštine Paraćin, koji će se na predlog veća naći pred Skupštinom na narednoj sednici, predviđeno je da umesto dosadašnjih 10, opštinsko veće ima 11 članova. Osnovna namera je da se, pored predstavnika udruženja Paraćinski privrednici, uključi i predstavnik drugog udruženja privrednika i preduzetnika u Paraćinu. Dva člana veća iz oblasti privrede i preduzetništva imaće mogućnost da na ovaj način direktno utiču na opštinske odluke koje se tiču ove oblasti, kako bi opština u skladu sa nadležnostima koje ima kroz direkt i u saradnju sa lokalnom privredom pomogla i ublažila problem nezaposlenosti. Na prethodnoj sednici razmatrana na ovoj bez rasprave Skupštini je prosleđen i tekst ugovora o sufinansiranju projekta unapređenja energetske efikasnosti gimnazije i mašinsko-tehničke škole u Paraćinu. Projektom vrednim skoro 33 miliona predviđena je nova stolarija, izolacija objekata i krovna izolacija. Projekat je odobren od strane Republičkog fonda za zaštitu životne sredine koji finansira 90% ukupne vrednosti. Nakon razmatranja pred odbornik je upućen i prvi rebalans budžeta opštine Paraćin za ovu godinu. Reč je o rebalansu finansijskog plana budžetskog fonda za zaštitu životne sredine, unutar koga se ranije predviđena sredstva prebacuju sa jedne na drugu poziciju kako bi u predviđenom roku počela realizacija projekta izgradnje reciklažnog centra, koji opština Paraćin sprovodi sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine. Nakon potpisivanja ugovora između opštine i ministarstva prošle godine, određena je lokacija u Zmiču, izrađeni neophodni projekti, na javnoj nabavci izabran izvođač radova. Inače, reciklažni centar biće hala za razvrstavanje smeća iz domaćinstava, koji prevashodno ima za cilj smanjenje količine deponovanog smeća.